Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Ovo pitanje ima u tvojoj knjizi, ali ja ne znam dobro čitati bosanski. Pitanje je u vezi uzimanja abdesta preko čarapa. Ima li jasan dokaz da je poslanik Salasaleme tako radio? Hvala. Ima li dokaz da je poslanik Salasaleme potirao po čarapama? Ima. Ima dokaz hadis kod Tirmizije od El-Mugire ibn Šobe. Hadis kod Tirmizije od El-Mugire ibn Šobe da je poslanik Salasaleme potirao po svojim čarapama. I taj hadis je Ahmed Šakir ocijenio ispravnim kao i šejh Albani. Da je potirao po svojim čarapama. Međutim, ispravno je da je taj hadis daif. Tako. Safet odgovara kome? Albani. Nije. Veliki, najveći hadijski stručnjaci, imami umeta u hadisu, koji su imami za šejha Albanija i za Ahmeda Šakira, dva savremena učenjaka muhadisa, su ovaj hadis odbacili. Kažu, to je greška od ravije. Hadis El-Mughire ibn Šobe je prenešen kod Buharije, kod Muslima i u drugim hadijskim zbirkama, gotovo svim, a tiče se potiranja po mestvama, a ne po čarapama. Pa je neko od ravija, šta? Mjesto. Mestvi kazao čarape. Jer hadis je pozna, došao različitim putima od El-Mughire ibn Šobe i tiče se čega? Mesti. Braćo, ovaj lanac što je došao, on je ispravan lanac. Lanac prenosaca je ispravan. A mi opet kažemo da je hadis šta? Daif. Kako sad to? Kad je lanac je osnova, ako lanac je ispravan, lanac može biti ispravan, ali neko od vjerodostojni, povjedljivi ravija može li pogriješiti? Može. Pa kad njega uporedimo sa riječima drugih ravija, koji su po broju, znači veći, i bolje pamte možda od njega, da su kazali suprotno, kažemo ovdje je napravljena greška. Pa su veliki hadijski stručnjaci, imami, umeta u hadisu, odbacili ovaj hadis, kažu ne, nije poslanik, sa osvijem potirao, nije prešao da je potirao po čarapu. I to je ispravno. Koliko god da volimo šeha Albanija, on nam je u srcu, nema nikog koga možemo voljeti ko naše učenjake. Međutim, šeha Albanije, učenik imama Buhari. I on mu je selef na koga se on poziva. Tako da ljubav prema učenjacima određenim, iako bili velikani ovoga ummeta, ne može nas spriječiti da mi zapostavimo naš selef i one velike muhadise koji slove kao imame ummeta. Međutim, prenešeno od skupine ashaba, kako kaže imam Ahmed ibn Munzir i drugi, neki spominju pet, neki kažu osam ashaba, da su potrebali po čarapama. I to je potvrđeno od njih. I to imate, znači, ovaj u knjigama spomenuto gdje se govori o namazu, naćite znači ta predanja gdje se spominje potiranje po čarapama. Pa pogledajte tamo i to je potvrđeno od sahaba i ovaj tabina nakon njih, tako da potiranje po čarapama nema smetnje, inša Allah teala. Samo su lama razgledali oko starape, čarape tanke, da li se može po njima potirati, ako su čarape deblje, šta su tu uslovi, moraju li biti da ne propustaju vodu, ne moraju li biti prozirne, ne prozirne, oko toga postoji razilaženje. To je posebno pitanje unutar pitanja čega? Potiranje po čarapama. Ali u osnovi potiranje po čarapama, inša Allah htjela da je dozvoljeno. Do tome nema smetje nikakve. Šafijski učinjaci dozvoljavaju da se potire čak i po prozirnim čarapama, koje su i providne, dozvoljavaju. I to je Ibn Usejmin dobro mišljenje. Neki kažu ne, prozirne čarape nisu opće čarape, to opće nisu mestve, to je više rad ukrasa. Neko nosi cipele obu i ljeti obuče tanke, one čarape vidi se kroz njih. I to žene često oblače, one crne čarape, ali tako? Ili mogu biti smeđi, ili smeđi u boji. Kažu, to nisu čarape, ti isto samo vukao da ne bude noga bosa u cipeli pa da se ljudi ne smiju po ulici. Uprotivno, to nije nikako šta. Znači, poimanje toga mestve je, tu je razilaženje. Ali, odnosno, ne mjeste, nego čarape same. Samo razilaženje po čarapama je potvrđeno od ashaba. Iako nije kao potvrđenje po mestama. Za mesto imamo konsensus učenjaka bez razilaženja, a za čarape nemamo.
pa ko ne bi potirao po čarapama, jel? Ne možeš ga koriti zbog toga, jer postoje, znači, postoje fakih koji smatraju da je to isto tako zabranjeno. Da se ne može, znači, potirati šta po čarapama nikako, nego samo po mestvama i onda postoje šartove za mestve i tako dalje. Ne znam. Potiranje po mestvama je olakšica. Je li tako? Ti kad postaviš šartove da mjesto mora biti takve, ti si čovjek otežao. A šerije daje šta? Olakšicu. A ti njemu usloviš mestve sa puno tih uslova, onda to ispada njemu otežanje, nije više olakšica. Kaže se, ne, živ bio, ako je to, ja ću obuti svoju obuću klasiču koju ja oblačim i oprati noge i neću ništa potirati, jer si me obavezao da moraju biti takve, ne. Tako da sve ono što stoji na nozi, što pokriva nogu, to je mestva, bilo da je čarapa platnena, bilo da je ovo, bilo da je ono. E samo, ovaj, vraća se na to, čak Ibn Semin kaže, ako bi bilo i zavezano, ne mora samo biti uz nogu. Da je to nešto što je i široko navučeno na nogu, pa da se zaveže nečim i stoji i tako, potire se po tome. E sad pitanje tanki debli čarapa, znači oko toga je razilaženje među islamskim pravnicima. Allahu Teala, amin. Allahu, Allahu, Allahu.